1972. godine počela je sa radom prva predškolska ustanova u Srbcu pod nazivom Dječji vrtić Naša radost Srbac. Nakon velikih poplava u našoj opštini 1986. godine dolazi do spajanja vrtića Triko Srbac i vrtića Naša radost Srbac u vrtić Milka Bosnić Srbac. Od 25. decembra 2007. godine pun naziv naše ustanove glasi Javna ustanova Dječji vrtić Naša radost Srbac. Kroz Dječji vrtić prošlo je bezbroj mališana koji su u ovu ustanovu unijeli puno radosti, veselja, smijeha i poneku dječju suzicu. Zajedno sa svojim tjetama realizovali su mnoge aktivnosti koje ćete imati priliku da vidite u pripremljenim prilozima. Našu radnu godinu započinjemo sa Dječjom nedjeljom u sklopu koje se ostvaruje saradnja sa javnim ustanovama naše opštine. Pored upoznavanja djeci sa njihovim pravima i obavezama, naši mališani imaju priliku da se upoznaju sa radom odbornika Skupštine opštine Srbac, gdje i oni imaju mogućnost da iskažu sva prava i da se druže sa predstavnicima lokalne vlasti u Srbcu. Radio Srbac i Dječji vrtić imaju lijepu saradnju, tako da polaznici vrtića često imaju priliku da gostuju na radiju, učestvuju u emisijama i užive se u uloge malih voditelja. Da bismo razvili humanost kod djece i naučili ih dobrim djelima, veoma često posjećujemo Crveni krst Srbac, a ponekad predstavnike Crvenog krsta ugostimo u našem vrtiću. Sport je veoma bitan za fizički razvoj djeteta, tako da organizujemo posjete sportskoj dvorani kao i časove sporta u vrtiću. Svake godine u vrtiću se obilježava jesenja svečanost. Pored programa koji naša dječica pripreme sa svojim tetama, vrtić ostvaruje saradnju s roditeljima uključujući ih mnoge aktivnosti. U mjesecu saobraćaja u vrtiću nas posjete čike policajci koji našu dječicu upoznaju sa saobraćajnim znakovima i pravilima ponašanja na ulici. Povodom obilježavanja mjeseca knjige, u Dječjem vrtiću mališani pripremaju predstave, recituju stihove i druže se sa predstavnicima Narodne biblioteke Srbac. Krsna slava našeg vrtića je Sveti Nikola, koju obilježavamo 19. decembra. Tog dana djeca i radnici vrtića zajedno sa gostima na tradicionalan način proslavljaju svoju slavu. Veliku radost kod mališana predstavlja i proslava 8. marta Dana mama.
Ta djeca uz pomoć teta pripremaju priredbu i poklone za svoje mame. Posebnu radost u vrtiću izazivaju vaskršnji praznici. Tada djecu upoznajemo sa našim pravoslavnim običajima i tradicijom. Kako bi naši vaspitanici iskazali svoju kreativnost, maštu i volju, dječji vrtić organizuje maskenbal. Tada djeca imaju priliku da budu šta oni žele i to ih posebno raduje. Na poziv Ministarstva porodice, omladine i sporta, 15. maja 2015. godine naši mališani su gostovali u zgradi Vlade Republike Srpske, gdje su učestvovali u programu povodom obilježavanja Dana porodice. Dječji vrtić ostvaruje saradnju sa javnim ustanovama, kao što su Vodovod Srbac, u sklopu obilježavanja Svjetskog dana voda, kao i sa teritorijalnom vatrogasnom jedinicom Srbac, gdje se djecu upoznaju sa radom i značajem vatrogasaca. Svake godine jednu generaciju ispratimo u školske klupe. Tad im dodijelimo diplome za trud u vrtiću i poželimo sreću. Kraj naše radne godine obilježavamo u mjesecu junu završnom svečanošću. To je najveća manifestacija vrtića koju podijelimo sa onima koji nas najviše vole. Tako iz dana u dan, iz godine u godinu, kroz dječji vrtić ori se smijeh, graja i veselja naših mališana. Iz vrtića ih ispraćamo sa suzama u očima, a druge dočekujemo sa osmijehom.